Trenutno se nalazimo na jednom od najvećih i najljepših štandova na Međunarodnom sajmu halal industrije. U pitanju je prezentacijski štand kompanija koji pripadaju AS Holdingu. Sa nama je tu gospodin Rusmir Hrvić, predsjednik uprave AS Holdinga. Dobar dan, eselamu alaikum i dobro nam došli. Dobar dan, alaikum selam i dobro nam došli. Možete li nam ukratko reći, evo za nas i za naše gledaoce koji će ovo pratiti putem društvenih mreža, kompanija AS Holding broji nekoliko vodećih prehrambenih kompanija koje dolaze iz Bosne i Hercegovine, imate veliki broj halal certifikovanih proizvoda, naravno niste sa svima njima mogli se ni predstaviti ovdje, čisto za naše gledaoce da ukratko predstavite kompaniju, holding, sve one firme koje pripadaju vašoj grupaciji, broj zaposlenih, čime se sve bavite. Hvala na takvom uvodu. AS Holding je jedan od vodećih proizvođača prehrambenih proizvoda u Bosni i Hercegovini i na zapadnom Balkanu, jugoistočnoj Evropi. Trenutno u sastavu holdinga je 16 kompanija. Proizvodimo preko 1000 rašti proizvoda. Evo, to mogu odmah istaći da većina tih naših proizvoda, skoro svi proizvoda su i halal certificirani, a i oni koji nisu halal certificirani sigurno su nose kvalitet i epitet da su halal. Prepoznati su proizvodi kompanija iz AS Holding grupacije. Možda za naše gledaoce čisto da približite, da nabrojite neke od firmi koje su unutar vaše grupacije. Da, naravno, evo, znači, kako sam rekao, znači, trenutno je 16 kompanija, na desetine brendova. To sve kao naša djeca, mi tako zovemo u našoj grupaciji, to je znači kompanija Klas, Vispak i njen brend Zlatna Djezva, Solana Tuzla, Tops, Agrokomerc, Magzara, Voda Oaza i niz drugih proizvoda. Danas smo prezentirali samo neke od vodeći naših brendova, evo tu je proizvodi kao što su Bosanski Lokum, Zlatna Djezva, Zenička industrija mlijeka, Tuzlanska Solana, Tops, Stampi, čak imao tu jedan inovativni kutak gdje smo prikazali nekoliko novih proizvoda koje, ako Bog da, izlaze u nekom narednom periodu, od novi krem namaza, novi čajni peciva i tako dalje. Mi svakako pozivamo sve građane i oni koji su prisutni u Bosni i Hercegovini da posjete Sarajevo Halal Fair, odnosno sajam halal industrije, naravno i vaš štand. Možda za kraj samo da nam kažete koliko je i da li vam je i u kojoj mjeri pomoglo to što su vaši proizvodi halal certificirani u kontekstu izvoza na određena tržišta. To nam je svakako pomoglo, to nam pomaže i u Bosni i Hercegovini gdje veliki broj potrošača traže proizvode koji su halal certificirani, a svakako to nam pomaže i na izvoznim tržištima. Trenutno imamo izvoz u oko 30 zemalja i nekoliko tih tržišta smo imali uslove da naša firma i naš proizvod ima halal certifikat. Ja vam se zahvaljujem u ime organizatora što ste nas podržali. Saradnja BBI banke i grupacija AS Holding je na visokom nivou. Nadamo se da će se nastaviti u buduće na obostrano zadovoljstvo. Evo, iskoristite i vi priliku, svakako još jednom pozovite sve one koji ovo budu gledali da vas posjete ovdje. Hvala, ja vam se zahvalio na veoma dobroj organizaciji i na svemu što radite kroz ove nekoliko manifestacija. Ja volim reći da ste i više od banke, znači ove manifestacije, sve koje organizujete od biznis foruma, evo sada halal sajma, to su stvari koje sigurno pomažu Bosni i Hercegovini da se prezentira u svijetu, a to dobro dođe i nama kao firmama koje imamo različite proizvode da se na jedan dobar način prezentujemo i pokažemo cijelom svijetu. Hvala.